Poštovani gledaoci, dobroveče. U promenadi za četvrtak, 22. avgust, gledat ćete. Saradnja specijalne bolnice Merkur sa Sindikatom elektroprivrede Srbije i Sindikatom elektromreže Jugoistočne Evrope, koja traje već dve decenije, nastavljena je i ove godine, pa je tako grupa Kiprana imala priliku da se tokom avgusta odmori i uživa u Merkurovim sadržajima. Salon Tepih Atikus i ovog avgusta obradovaće sve kupce novitetima u njihovom asortimanu. Spremno dočekuju kupce novim linijama i tisona i laminata. Igrajte šah u Vrnjačkom parku. Razmišljanje je najvažnije u šahu i onda ako razmišljaš, pobjedit ćeš. U knjižari Anabel veliki izbor školskog i kancelarijskog pribora, poklon setova i putnog programa. Večeras i sutra na olimpijskom bazenu Party Week. U White klubu do kraja meseca Indira Radić i Breskvica. Autići na daljinsko i samostalno upravljanje vozite se kod Save u Vrnjačkom parku. Zamena rasvete, takmičanje Strongman i salon lepote House of Beauty teme su emisije Zaljubi se u Vrnjačku banju. Uspešna saradnja sa Sindikatom elektroprivrede Srbije i Sindikatom elektromreže Jugoistočne Evrope, koja traje već dve decenije, nastavljena je i ove godine, pa je tako grupa Kiprana imala priliku da se tokom avgusta odmori i uživa u Merkurovim sadržajima. Činjenica da se u Vrnjačku banju vraćamo već 20 godina zaista govori sve o našem zadovoljstvu i kako nam je ovde. Naša saradnja sa Merkurom je na veoma visokom nivou. Jako smo zadovoljni svim uslugama koje hotel pruža, spa, wellness i ostale stvari. Punih 20 godina turisti sa Kipra su stalni gosti Vrnjačke banje, odnosno Merkura, specijalne bolnice koja, osim zdravstvenih usluga, pruža izuzetno raznovrsne sadržaje za odmor i relaksacije. Imali smo prilike da probamo dosta Merkurovih usluga preko blata, termomineralne vode. Veoma smo zadovoljni svim tim uslugama i efekte korišćenja svih terapija smo videli odmah. Posete, kako kaže Branko Krsmanović, predsjednik sindikata EPS-a, rezultat višegodišnje uspešne saradnje sindikalne organizacije elektroprivrede Srbije i sindikata elektromreže Jugoistočne Evrope. Pa velika je čast što se svake godine vraćamo ovde kod vas, jer taj kvalitet saradnje sa vama dokazuje samo to, taj nastavak druženja. Kao i do sada, prošlih 20 godina, tako i ove godine, naši prijatelji iz Kipra su došli i oni svaki godine insistiraju da budu ovde vaši gosti, Merkura, odgovara im klima, vaš program, tako da mi ćemo i u buduće nastaviti saradnju i sa njima, naravno i sa vama. Nema razloga da menjamo to. I specijalne bolnice Merkur kažu da ih interesovanje inostranih gostiju za uslugama ne čudi, ukoliko se ima u vidu da je ponuda svake godine sve bogatija, pa se u ovu ustanovu ne dolazi samo na lečenje, već i na odmor i relaksaciju. Da, evo, zadovoljstvo naše, već 20 godina mi dočekujemo i ispraćamo kiparske goste, odnosno pre svega tu su domaćin sindikat EPS-a i u toj razmeni oni su pronašli Vrnjačku banju i Merkur kao destinaciju koju više ne žele da napuste. Ovde im se sve dopada. Dopadaju se medicinske usluge, uživaju u mineralnim vodama, u lekovitom blatu, u masažama. Naravno, imali su prilike i da posete i festival filmskog scenarija i festival klasične muzike koji je sada u toku. Uživali su u čarima Vrnjačke banje, u našem parku. Ovo zelenilo, ova voda, ove rečice za njih su fascinantne iz razloga zato što na Kipru oni imaju manjak vode, sve je žuto od sunca i tako da jednostavno Vrnjačka banja je njihova destinacija, a jednostavno oni su neko ko izuzetno dobro zna da oceni kvalitet i to što oni dolaze kod nas 20 godina nije slučajno. Mi u Merkuru svi zajedno smo uložili jedan veliki rad da bi ih dostigli
i da mi sada u strukturi komercijalnih gostiju imamo 30% stranih gostiju koji dolaze iz bivših republika, koji dolaze iz Ruske federacije, iz Kazahstana, iz Kanade, sa Kipra, tako da na današnji dan imamo 700 gostiju i brojimo preko 115.000 noćenja na današnji dan. I jednostavno mi u Merkuru smo jako zadovoljni zato što se vide rezultati našeg velikog rada. Bukvalno svi zaposleni i u medicinskom i u nemedicinskom sektoru su zaslužni za ove jako dobre rezultate. U tom smislu smo razgovarali već da sledeći boravak bude u Merkur Palasu i nadamo se da će se to desiti. Mi smo do sada imali i sve radove izvodili o sobstvenom trošku i sobstvenih sredstava. Iskreno se nadamo da će taj završetak da će da nam pomogne i država, kako bi jednostavno visoko zahtevnim gostima koje već imamo, ta tržišta već uveliko osvajamo, imali prilike da ugostimo u jednom objektu sa 4+ zvezdice kao što je Merkur Palas, kao što će biti Merkur Palas. Ponuda Merkura i Vrnjačke banje je iz godine u godinu sve bolja. Merkurov tim marketinga i prodaje posebno definisao proizvod za ovo tržište. I oni izuzetno prepoznaju i mi smo prepoznali u stvari šta je to što oni vole, u čemu najviše uživaju i maksimalno koriste sve te prednosti Merkura. Tu su boravci koji su 7, 10 i 15 dana. Velika je privilegija i to je jedan veliki kompliment za nas u Merkuru da smo mi dostigli takve standarde da jedni gosti koji su sa kiparskog tržišta, koji su ranije odlazili u slovačke i češke banje, su jednostavno promenili te destinacije i došli baš u Merkur i u Vrnjačku banju. Osim saradnje sa elektrodistribucijom Kipra, u narednom periodu sa ovog ostrava u Vrnjačku banju dolaze. Direktno specijalna bolnica Merkur počne saradnju sa sindikatom Kiparske elektromreže, gde će oni svoje penzionere pre svega, ali naravno i deo svojih zaposlenih slati u Merkur, gde će njihovi zaposleni i penzioneri imati priliku da koriste kompletne medicinske usluge. Ta priča u stvari je samo nastavak našeg dugogodišnjeg rada da dovedemo što više stranih gostiju, da promenimo strukturu gostiju, pre svega u Merkuru, a naravno i u Vrnjačkoj banji. I eto, možda sad da pomenem još jednu veliku svetsku agenciju, odnosno ne agenciju, nego kompaniju koja radi trenutno na promociji Srbije, pre svega na Kipru, Worldwide Wellness Escape, koja kreće sa tržišta Kipra i radi promociju trenutno na Kipru, ali naredne i godinu posle toga će da se proširi saradnja i na Veliku Britaniju, kasnije i na Ameriku. Bukvalno se Merkur na neki način sada fokusira na strane goste. Kompletno smo naš proizvod prilagodili stranom gostu. Hvala Bogu, imamo dokaz u ovim svim zadovoljnim gostima koji iz godine u godinu, Kiprani 20, a i mnogi drugi dolaze dugi niz godina i zadovoljno nam se ponovo vraćaju. Nakon svečane ceremonije usledila je svečana večera i provode do kasnih sati. Energotehnika, Južna Bačka. Znanje u službi kvaliteta. Salon Tepi Hatikus i ovog avgusta obradovat će sve kupce novitetima u svojoj ponudi. Nastavili uspešnu saradnju sa firmom Matis iz Ivanjice, tako da naši sugrađani mogu eventualno da se vrate, da se uveru tu ponudu. Ono što bih istakao, a što je vezano za tu saradnju, da cene koje su u Matisovim maloprodajnim objektima su i u našim maloprodajnim objektima i mogu da kažem da ćemo u narednom periodu napraviti određenu količinu lagera, tako da mogu da se uvere na licu mesta u tu široku ponudu. Kada pričamo o Matisu, znači tu se javljaju različite vrste artikala, bukvalno od dušeka, nadušeka, memory prostirki, pločastog nameštaja, stolova, stolica, kuhinja, plakara itd. U maloprodajnom objektu Atikus mogu se naći Matisove garniture od 42.000 do 60.000 dinara, kao i artikli Simpa i Dodić kompanija.
Akcija na sve Matisove dušeke je 25%. Simpovi standardno 30%, Simpov nameštaj 20%, Dallas Company 10-15%, Dodić Company koja se isto jako lepo pokazala u saradnji. Tu nudimo jednu posebnu mogućnost da avansnom uplatom se dobije još nekih 10% popusta na preporučene cene. Salon Atikus nudi širok asortiman stolica, stolova, ugaonih garnitura, od povoljnijih do skupljih i kvalitetnijih. Spremno dočekuju kupce novom linijom i tisona i laminata. Cilj Atikusa je da se u prodaji nađu i domaći brendovi. Imamo robu na lageru domaćih proizvođača po njihovim preporučenim cenama, tako da se nadam da ćemo u narednom periodu uspjeti sve to lepo da organizujemo. Takođe bih pomenuo da naši sugrađani mogu da se uvere u našu ponudu na sajtu www.atikus.rs. Atikus daje mogućnost kupovine administrativnom zabranom, čekovima građana na odloženo plaćanje, ličnim ugovorom i kreditnom karticom. Za više informacije posjetite sajt www.atikus.rs ili se lično uverite posjetom salona u ulici Velibora Markovića 31. Ukoliko ste ljubitelji najstarije strateške igre i volite da je igrate uživo, neotvoreno, prošetajte Vrnjačkom promenadom i skrenite do parka, gde pored mosta Spomenar stoje velike šahovske figure i čekaju vas da povučete potez. Turisti se rado ovde zaustavljaju i uživaju u igri na 64 polja. Među njima je i 12-godišnji Mladen koji šah igra 4 godine. Posebno je da razmišljaš. Razmišljanje je najvažnije u šaku i onda ako razmišljaš, pobjedit ćeš. Jesi bio na nekim takmičenjima, turnirima? Pa bio sam na takmičenju u šaku i onda sam osvojio treće mesto. I onda sam opet išao u šaku, pa onda sam osvojio četvrto mesto. Mladena su šah naučili deda i mama. Jesi igrao sa dedom? Igrao sam. I ko je bolji? Pa deda me pobedio. A koja ti je omljena figura? Sa koje najviše voliš da igraš? Pa najbolja mi je dama. Zato što ide u svim pravcima i mi je najbolja. Ali ima neka koja te nervira kod protivnika? Koja te nervira najviše? Pa kralj. Zašto uvek moram imati kralja? Ko ti je omiljeni šahista? Omiljeni šahista? Deda. Mladenov deda, kao svaki pravi trener, gledao je svog unuka sa klupe kako igra šah sa vršnjacima. Učimo ga šahu, učimo ga i rukomet, ali šah je za decu, za klince, za razvijanje vijuga i nije kontaktni sport, znači ne mora da se trenira fizički ništa. Koliko dugo vi igrate šah? Pa ja igram od malena isto, kad sam bio kao on, ali ne igram profesionalno, amaterski sam. Isto vas je deda učio? Ne, mene je pokojni otac učio, da. A koja je vama omiljena figura? Pa kralj. Kralj? Zbog čega? Pa glavna je figura. Mnogi šahisti kažu da ova igra, kao ljubav, kao i muzika, ima moć da ljude učini srećnim. A šta kaže Veselin? Pa to je opuštanje, rekreativno odmaranje. Pustite mozak na odmor i mir Boži. Pored toga što šah kod dece razvija koncentraciju, kritičko razmišljanje, strpljenje, on ima i humanu crtu. Ravnopravno ga igraju svi. Šah ne poznaje godine, pol, niti nacionalnu pripadnost. U šahu su svi ravnopravni, a pravila igre ista za sve. Liki, da li je u životu sve isto kao i u šahu? Nado, jeste, u životu je sve isto kao i u šahu. Prvo, najviše moraš da paziš da ne daš damu za konja, onda moraš da paziš što će tvoj protivnik da uradi, da vidiš njegov potez i da ne dozvoliš da ti poremeti tvoje planove. I naravno, moraš uvek da čuvaš svog kralja. Moraš na tabli da loviš kao što lovi lovac. U životu moraš da budeš lovac, moraš da skačeš kao skakač i na kraju protivniku moraš da zadaš poljubac smrti. Poljubac smrti, šahmat. Bliži nam se septembar i početak nove školske godine. Pripreme za školu su uveliko u toku. Ekipa Vrta danas je istraživala šta od pribora možete da nabavite u jednoj od najopremljenijih knjižara u Banji. U knjižari Anabel očekuje vas kompletan asortiman svezaka A4 i A5 formata –
Veliki izbor aktuelnih dezena sa motivima crtanih junaka, unikorna, dinosaurusa, automobila, kao i novitet, mirišljave sveske. Drvene, tehničke, hemijske olovke, flomasteri, drvene i vodene bojice, tempere, markeri, jednom rečju, kompletan pisaći program brendova Štedler, Maped i Kaliopa. Pernici i rančevi brendova Belmil i Target, koji posebnu pažnju vode o tome da rančevi budu što lakši i napravljeni od kvalitetnih materijala. Uz kupovinu Belmil rančeva dobijate i garanciju na 25 meseci. Montessori društvene igre su najtraženije na tržištu zbog velikog izbora edukativnih i kreativnih igara, a knjižara Anabel je jedino mesto u Vrnjačkoj Banji gde ih možete pronaći. Montessori program namenjen je uzrastu od 2 do 12 godina. Knjižara Anabel je pravi izbor za kupovinu poklona za oba pola. U ponudi su kožni muški i ženski novčanici, kaiševi, svarovski minđuše, ogrlice i narukvice, rokovnici, torbe i kišobrani. Ukoliko se pripremate za put, ovdje ćete pronaći raznovrsni putni program, odnosno kofere za odrasle i decu, brendova Enova ili Precizion Čačak. Bilo da pripremate decu za početak školske godine ili želite da obogatite svoj kancelarijski materijal, kupite kvalitetan poklon ili se pripremate za putovanje, u knjižari Anabel pronaći ćete sve što vam je potrebno. Knjižara se nalazi u tržnom centru Robna kuća u Kruševačkoj ulici. Bogat muzički program Vrnjčane i goste očekuje od večeras pa do kraja meseca. Večeras na olimpijskom bazenu počinje dvodnevna žurka. Party Week, večeras u 20 časova, grupa Hurricane nastupa, 500 dinara ulaz. Sutra su Foxy Surreal, 800 dinara ulaz. Tu će nastupati naši DJ-evi iz Kraljeva, Nemanja Dašić, Taz iz Beograda, Svele iz Kruševca, bit će nezaborovna žurka. Do koliko traje žurka? Do 1, 2, 3? Do 1 ujutru, nemam potrebe dalje. Ovo je peti put da se Party Week organizuje u Vrnjačkoj Banji. Muzička gostovanja se ne završavaju sa žurkama na bazenu. Ove subote u White klubu nastupit će pevačica prepoznatljive kose Indira Radić, dok će posljednji avgustovski dan ispratiti najveća domaća teenage zvezda Breskvica. Vrnjačka Banja poznata je kao prvi izbor turista iz zemlje i regiona. Tokom cijele godine nudi mnoštvo sadržaja za odmor i zabavu za sve generacije. Neizostavni deo posete banji je šetnja parkom. Uređene rondele, zimzelena i listopadna stoletna stabla, fontane, pešačke staze na goste ostave poseban utisak. Porodice koje dolaze sa decom često se opredele za vožnju rikšama ili pepeljuginom kočijom. Ono što je manje poznato je da vas u srcu parka očekuje nešto što će oduševiti vaše mališane, a vama znatno olakšati šetnju i uživanje. Ušuškan pored muzičkog paviljona nalazi se vozni park za najmlađe pod nazivom Vozite se kod Save. Tu će vas sačekati šarmantni dečak Sava koji je zadužen za iznemljivanje autića na daljinsko i samostalno upravljanje. Radimo ovdje, upoznajem nove ljudi. Zarađujemo ovdje, meni mamo i tatu, mama i tata imaju druge poslove, a mene ostave ovdje i tako upoznajem nove ljude i zarađujem novac. Šta ti je bilo najzanimljivije ovdje, od kada radiš? Najzanimljivije je to računjanje kad se završi vožnja. Cijena vožnje iznosi 40 dinara po minutu. Koliko autića ima ovdje na raspolaganju? 5, trenutno. Koliko ljudi vole da dođu ovdje i šta je ono što najčešće biraju? Stvarno vole da dolaze, a najčešće biraju ovi crveni auto. Kod Save možete odabrati jedan od 5 automobila. Beli auto, tako ga mi zovemo. A ovo je, mi ga zovemo Blaze, zato što je narandast. Ovo je Mercedes, ovo je Quad i ovo je Audi. Autićima deca mogu upravljati samostalno ili se voziti dok roditelji imaju kontrolu na daljinskom upravljaču. Kako to funkcioniše? Daljinski upravljač je ako neko ne zna sam da vozi i evo ovako, ovdje napred, nazad, levo i desno. P je ako samo krene dete pa onda se zustavi, ako hoćete da odblokirate auto, samo ponovo stisnete i S su brzine. Posjetite vozni park, vozite se kod Save i priuštite mališanima trenutke za pamćenje u kojima ćete i vi podjednako uživati. Ulaganje u Vrnjačku opštinu, briga o ženskoj lepoti kao i snaga jačeg pola teme su večerašnje emisije Zaljubi se u Vrnjačku Banju.
Naša opština će do kraja godine da sprovede projekat vredan 80 miliona dinara. U subotu najjači muškarci Srbije učestvovaće u takmičenju Strongman, a dame mogu da iskoriste ove vrele letnje dane i odu do salona House of Beauty po savršenu liniju. Večeras od 20 časova još jedna emisija u kojoj se zaljubljujemo u kraljicu kontinentalnog turizma. Sponzor vremenske prognoze, butik kože i krzna, Tref, Vrnjačka Banja. Vremenska prognoza. Osveženje koje je stiglo posle niza tropskih dana je kratkotrajno i već krajem sedmice očekuje se novi porast temperature. U Srbiji sutra pretežno sunčano i toplo, vetar slab promenljiv, najniža temperatura od 15 do 20, a najviša dnevna od 30 do 34 stepena. U Vrnjačkoj Banji ujutru oblačno, posle podne uglavnom sunčano, jutarnja temperatura od 14 do 19, najviša dnevna od 29 do 33 stepena. Za vikend sunčano i toplo, temperatura do 36 stepeni. U večerašnjoj promenadi gledali ste. Saradnja specijalne bolnice Merkur sa Sindikatom elektroprivrede Srbije i Sindikatom elektromreže Jugoistočne Evrope, koja traje već dve decenije, nastavljena je i ove godine, pa je tako grupa Kiprana imala priliku da se tokom avgusta odmori i uživa u Merkurovim sadržajima. Salon Tepih Atikus i ovog avgusta obradovaće sve kupce novitetima u njihovom asortimanu. Spremno dočekuju kupce novim linijama i tisona i laminata. Igrajte šah u Vrnjačkom parku. Razmišljanje je najvažnije u šaku i onda ako razmišljaš pobjedit ćeš. U knjižari Anabel veliki izbor školskog i kancelarijskog pribora, poklon setova i putnog programa. Večeras i sutra na olimpijskom bazenu Party Week, u White klubu do kraja meseca Indira Radić i Breskvica. Autići na daljinsko i samostalno upravljanje vozite se kod Save u Vrnjačkom parku. Zamena rasvete, takmičanje Strongman i salon lepote House of Beauty teme su emisije Zaljubi se u Vrnjačku Banju.